U periodu od 23. do 28. jula na Kopaoniku je održan letnji karate kamp u organizaciji JKA Šotokan Saveza Srbije. Pored brojnih klubova iz Srbije i inostranstva, na seminaru je učestvovalo i 16 članova karate kluba Derven iz Svrljiga. Svakodnevno je bilo jutarnjih i popodnevnih treninga, organizovanih sportskih i zabavnih igara i takmičenja. Poslednjeg dana kampa održan je ispit za crni pojas i zvanje majstora karatea. Posle 9 i više godina vežbanja, odricanja i posvećenosti, klub je postao bogatiji za 6 novih majstora karatea, a to su Una Milojić, Tina Stamenković, Sandra Stanković, Aleksa Branković, Đorđe Ristić i Mihajlo Živković. Ovom prilikom im rukovodstvo kluba čestita na postignutom uspehu, kaže trener karate kluba Svrljig Bojan Pavlović. Nakon kraćeg letnjeg odmora u karate klubu Svrljig počinju pripreme za naredna takmičenja, kao i upis novih članova.